Mi ćemo za kraj Boja jutra čuti i detaljniju vremensku prognozu od našeg Dušana Pavićevića, kojem želim dobro jutro. Dobro jutro. Prvo, kako nas vrijeme očekuje za vikend i za Dan državnosti? Dakle, sutra će biti u principu suvo, toplo, sa dosta sunčanih intervala. U nedjelju će biti nešto više oblačnosti, bit će i dalje toplo, ali tokom drugog dijela dana i večeri više će biti i šanse za mjesečnu kišu. Relativno topla će biti i naredna sedmica. Dakle, temperatura, kad je Podgorica u pitanju, otprilike od 26 do 27-28 stepeni. Biće uslova, kao što je bilo i prethodnog dana, za poneki kraći pljusak. Ne možemo reći da će zakišiti, ali će skoro svaki dan u manjoj ili većoj mjeri biti šanse za padavine. I za 21. i 22. maj, kada su slobodni dani mnogima. Ali nisu to padavine koje su cijelodnevne, pa da pokvari cijeli dan. To su više već kao oni ljetnje padavine, kad bude pola sata, sat, dva, pa onda se razvedri, kao što je recimo juče ujutro. Pa mnoge je juče iznenadila kiša. Sve. Dakle, nije bilo modela na osnovu kojeg se moglo pretpostaviti da jutro može biti onako. Moglo je, pretpostavljalo se i vidjelo se da će biti nešto više oblačnosti. Ali sve padavine su krenule ka nama, one su trebali da prođe jedno 50 km južnije od nas i trebali su da zahvate u principu središnji i južni dio Albanije. Ali dešava se to u prognozi vremena, ne kažem da je baš previše čest slučaj, ali dešava se. Vi sve dobro uradite, pogledate sav materijal, ali se ispostavi da sav materijal, da modeli jednostavno nisu prepoznali. I to se dešava ljeti, zimi teže, jer to su veći procesi zimi, ali to su procesi manjih razmjera koji jednostavno promaknu. Ne može model da ih prepozna i isto da tu u principu ne može. Sad desi se da neki model prepozna, neki ne, i tada vi tražite u pomoć, pozivate sjećanje, neke slične situacije, ali ako od tih 3-4 glavna modela nijedan ne prepoznavi se tu, prosto nemoćni. I onda ste spremni i na kritike. Naravno, a ko krene u prognozu vremenu, to mora biti svjesan toga, da će biti takvih situacija gdje uradite sve kako treba, ali prognoza nije dobra. Da. Što kaže, ono, operacija uspjela, ali pacijent preminuo. Dušane, dobili ste materijal i za dugoročnu prognozu za naredna 4-5 mjeseca, je li tako? Da, prvo ide prognoza, ova produžena prognoza za 42 dana, koja kaže da će do kraja maja temperatura biti u okviru normale ili blago iznad normale, da će biti padavina dovoljno da ovaj mjesec stigne do nekih uobičajenih vrijednosti. U Podgorici je palo blizu 70 litara vodenog taloga, do kraja mjeseca da bi došlo u okviru normale treba još 20-30 litara, što je moguće da će biti ostvareno. Jun će biti osjetno toplije od normale. Dakle, ponovo, maj, aj tako da kažemo, bio neko zatiši, jer je u prethodna 4 mjeseca su bile u principu veoma topla. Maj je neko zatiši, odnosno u okviru normale ili blago iznad normale. Jun će ponovo biti iznad normale, i to osjetno iznad normale. Što se tiče tog sezonskog prognostičkog materijala koji pokriva jedan malo duži period, on se malo mijenja odnosno na prethodni mjesec. Ranije su ti materijali pokazivali da će jun i jul biti veoma topli, avgust ne toliko da će odstupati od normale, sad kažu da će i avgust odstupati od normale poprilično, tako da sa vjerojatnoćom od 70% taj materijal daje da će ovo ljeto biti među 10 najtoplijih. E sad, među 10 najtoplijih može biti 3., 5., ali u svakom slučaju veoma toplo ljeto sa padavinama u okviru normale ili malo ispod normale. Doduše, ljeto kod nas i ne donosi previše padavina, pa to mnogo i ne znači. Tek po tom materijalu, sad koliko je to već daleko, kaže, tek jesen će biti onakav kakva bi otprilike i trebala da bude. Neće bitno odstupati od onoga na što smo navikli. Dakle, da se spremimo za pakleno ljeto. Izgleda da je tako. Da. Dušane, hvala ti. Molim.